U odluci o budžetu grada za period januar-jun tekuće godine, pored ostalog, stoji da su tekući prihodi i primanja budžeta grada za pomenuti period ostvareni u iznosu od 1.533.439.722 dinara. Preneti prihodi iz prethodne godine iznosili su 356.724.345 dinara, što ukupno iznosi 1.890.164.067 dinara ili 51,74% u odnosu na planirani. Tekući prihodi budžetskih korisnika, prihodi iz izvornih aktivnosti i drugi izvori u periodu januar-jun 2019. ostvarene su u iznosu od 63.854.000 dinara. Preneti prihodi iz prethodne godine iznosili su 32.423.665 dinara, što ukupno iznosi 96.277.655 dinara ili 54,94% u odnosu na plan. Ukupno ostvareni prihodi i primanja u periodu januar-jun 2019. iznosili su 1.986.441.732 dinara ili 51,88% u odnosu na plan. Lokalni parlament raspravljao je i o predlozima odluka o prenosu udela i osnivačkih prava nad javnim preduzećem Aerodrom Rosulje, dodeli ugovora o javno-privatnom partnerstvu za zamenu i održavanje preostalog dela javne rasvete LED tehnologijom, obavljanju delatnosti obezbeđivanja javnog osvetljenja, javnim parkiralištima, dimničarskim uslugama, pogrebnim delatnostima. Na dnevnom redu su informacije o finansijskim izveštajima javnih preduzeća čiji osnivač grad Kruševac za prošlu, kao i njihov izveštaj o radu u prva dva kvartala tekuće godine. Odbornici lokalnog parlamenta usvojili su i rešenje o imenovanju direktora javnog preduzeća za urbanizam i projektovanje, kao i odluke iz imovinsko-pravne oblasti.